U Srbiji svaki 5. par ima problem sa neplodnošću. Za neke od njih postoji šansa da se ostvare kao roditelji putem vantelesne oplodnje. Međutim, taj proces je veoma skup i kod nas dostiže i preko 2.500 evra. Jedan od značajnih noviteta na tom polju jeste to što od ovog meseca oni parovi koji su ušli u proces vantelesne oplodnje mogu višak embriona da zamrznu o trošku države. To mogu raditi i u specijalnoj ginekološkoj bolnici Genezis u Novom Sadu i sa nama ovog jutra doktorka Božana Stepanov. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Doktorka, ovakva praksa se nekako prvi put zapravo dešava u Srbiji. Kakav je značaj svega toga za one roditelje koji žele tako da se ostvare i moraju tako da se ostvare prosto, a znamo da se do 15. juna prijavilo oko 1900 parova za proces vantelesne oplodnje preko RFZO. Tako je, znači ove godine, odnosno sad je to prvi put da je fond izašao sa jednom takvom, da kažemo, ponudom, što je jako bitno u priči o vantelesnoj oplodnji, jer značajno pomaže parovima koji žele da se ostvare kao roditelji, koji ne ulaze u program vantelesne oplodnje preko nacionalnog programa. Do sad nisu mogli da imaju tu mogućnost besplatnog zamrzavanja embriona, dakle ovo je prvi put u Srbiji. Značajno jeste, tu ima mnogo prednosti, pacijenti ne ulaze ponovno, znači ako imaju mogućnost da zamrznu višak embriona, ne ulaze ponovno postupak vantelesne oplodnje iz početka sa stimulacijama koje su u stvari taj finansijski deo, najveći jeste u stvari priprema, lekovi, hormonska terapija, a naravno i zdravstveno, da kažemo, više ugrožavaju ženu nego što će biti sada mogućnost, kada će već parovi imati zamrznuti određeni broj embriona. Dakle, fond je obezbedio besplatno zamrzavanje embriona. Za sada je to kao uslov obezbeđeno samo u državnim ustanovama, u 6 državnih ustanova u Srbiji koje se bave postupkom vantelesne oplodnje. Dakle, privatne ustanove za sada nisu uključene u to. Prethodno, privatne ustanove najpre moraju da prođu komisiju za nove tehnologije Ministarstva zdravlja. Radi se na tome, da. Tako je, zatim da se potpiše aneks o pružanju usluge zamrzavanja i tek nakon toga se faktički izjednačava privatna ustanova sa državnom, što se tiče ovih uslova. Zbog toga je tim bolnice Genezis doneo odluku 20. juna na svom kolegijumu da se za sve naše pacijente, za sve parove koji su započeli postupak počev od 15. juna 2018. godine i koji će ući u narednom periodu u postupak vantelesne oplodnje kod nas, dakle odlučili smo da im se obezbedi besplatno zamrzavanje embriona u našoj ustanovi. Znači, zamrzavanje svih preostalih embriona nakon završenog postupka vantelesne oplodnje i embriotransfera na period od 12 meseci, da bi našim pacijentima obezbedili jednake uslove kao u državnim ustanovama i da bi im obezbedili sva prava i uslove koje im pripadaju. Da ne propuste tu šansu za roditeljstvo. Pošto postoji ovde snažan pritisak na žene da postanu majke, naravno kod nas svakodnevno se suočavaju sa tim. Da li postoji neka starosna granica za zamrzavanje embriona koja je određena? Što se tiče zamrzavanja embriona, nije nam bitna starosna granica, kao što je to priča u slučaju kada žena, pacijentkinja, odluči da zamrzava svoje jajne ćelije. Tu nam je jako bitna starosna granica da žena ne bude, recimo, starija od 35 godina zbog samog kvaliteta jajnih ćelija koje se zamrzavaju. Što se tiče zamrzavanja embriona, bitno je da embrioni budu dobrog kvaliteta. Odluku o tome koje embrione, koliko embriona će se zamrznuti posle završenog postupka vantelesne odlučuje naš tim embriologa. Dakle, tu se selektuju na osnovu kvaliteta i želim da napomenem da se u bolnici Genezis zamrzavanje vrši u visoko kvalitetnim medijumima, krioprotektorima, da se vrši metodom te brzog zamrzavanja, brze vitrifikacije, da se skladište u posebnim kontejnerima, kanisterima u tečnom azotu na minus 196 stepeni i kad zamrznete kvalitetan embrion pod dobrim uslovima, teoretski embrion može da se čuva, da kažemo, beskonačno. Po zakonu je čuvanje embriona na 5 godina.
ali par kod nas može i da produži čuvanje zamrznutih embriona uz posebnu saglasnost i izjavu. Da li to utiče na kvalitet, koliko dugo se čuva ili ne kvalitet embriona? Ne, znači ako se zamrznu kvalitetni embrioni u kvalitetnim uslovima, ne utiče na kvalitet. Ono što ovde treba da napomenemo, da postoji mogućnost da prilikom odmrzavanja ne prežive svi embrioni odmrzavanje. Procenat preživljavanja je negde oko 88% za embrione koji su zamrznuti 3. dan nakon oplodnje ili 90 i nešto više posto procenat preživljavanja za embrione koji su zamrznuti 5. dan nakon oplodnje, odnosno takozvani u stadijumu blastociste. Tako da su to visoki procenti preživljavanja i faktički oni embrioni koji prežive odmrzavanje pre vraćanja u matricu, pre takozvanog krioembriotransfera, daju jednako kvalitetnu trudnoću kao i kada radimo postupak sa svežim embrionima. To su finalni rezultati što se tiče dece nakon odmrzavanja embriona. To su procenti, znači, odmrznutih kvalitetnih embriona, a procenat trudnoća zavisi najviše opet od, što ste spomenuli, godina života. Tu nam utiče, znači, starost pacijentkinje prvenstveno, naravno i para i muškog partnera, ali starost pacijentkinje nam je jako bitna u uspešnosti u postupka vantelesne oplodnje. U bolnici Genezis taj procenat uspešnosti se kreće od 33,9 kod najstarijih pacijentkinja preko 40 godina do 71,4% kod pacijentkinja koje su mlađe od 34 godine. Da, ono što smo i rekli na početku, nešto što posebno muči mlade bračne parove jeste upravo ta cena. U Sjedinjenim Američkim Državama dostiže vantelesna oplodnja i do $15.000. Kod nas je ipak to dosta prilagodljivije, ali opet za mnoge i dalje skupo. Zato je ovakva stvar zaista jako bitna za sve. Tako je, to jeste finansijska pomoć. Kao što sam rekla, ovim će fond značajno pomoći parovima da nemaju taj dodatni trošak oko zamrzavanja i čuvanja. Samim tim će se više sredstava verovatno odlivati iz fonda za finansiranje još više većeg broja parova u našoj državi. A što se tiče upoređivanja sa svetom, sa zapadom, kako kažemo, jeste da je cena tamo mnogo veća, ali i uslovi, standard, mislim, je drugi. Kod nas mi imamo u bolnici Genezis puno parova koji dolaze iz celog sveta da obave postupak vantelesne oplodnje, ne samo zbog cene koja je povoljna za njih, nego i zbog kvaliteta i uslova koje mi pružamo. Oni su prosto nekad oduševljeni kako se to brzo odvija i dijagnostika, priprema, sama terapija, kontakt sa lekarima, sa celim timom, što na zapadu nije tako, iako se nama čini da je to tamo idealno. Dakle, kompletna usluga. Hvala vam puno, doktorka, i na savetima. Dakle, ovo će mnogima značiti, pogotovo mladim bračnim parovima.